Ako mislite na neke ustupke da oni dobiju više nego što im pripada, mislim da to ne bi Komšić vjerovatno prihvatio. U pravu ste, veliko je nepovjerenje između njih i Komšića, između Osmorke i Komšića, a to je prije svega doprinio tome Narod i pravda, odnosno njihov lider Dino Konaković, koji je nepotrebno pa čak i vrijeđao Komšića, i mislim da mu ti izleti nisu bili pametni, mudri, i osim toga i pokazali se sasvim nepotrebni. Postoji jedna stvar preko koje će Komšić teško preći. Naime, u Mostaru na prvom sastanku kad je Osmorka se sastala sa Čovićem, Čović je rekao da dolazi obzir sa svima koalicija osim sa DF-a. Niko od Osmorke nije ustao i suprotstavio se Čoviću. O čemu se, naime, principijalno se radi? Ne daje Čović mandat ni jednom političaru, daje mu građani na izborima, demokratskim izborima. Komšić je dobio više od 100.000 glasova. Dakle, Komšić, njegova partija DF, ima više, 1,5 puta više glasova nego Narod i pravda. Ima isto glasova skoro kao HDZ. On je, samo SDP je nešto malo bolji po broju glasova. Dakle, ne može neke male partije odlučivati hoće li biti u vlasti Željko Komšić ili neće biti. Mislim na ove male partije iz Osmorke. One su sve ispod 50.000 glasova, a Željko ima više od 100.000 glasova. I to je uvredljiva pozicija da sad neke male partije određuju ko može biti u vlasti i ko ne može biti. A pogotovo je uvredljiva pozicija da Čović ultimativno kaže i da oni svi to šute i prihvataju kao sveto slovo, da ne može Komšićeva partija biti u vlasti. Principijelno, dakle, oni su morali ustati i reći o tome se ne može odlučivati Dragan Čović i ne može niko osim građana. Oni daju mandat i oni određuju. Čović može da kaže ja neću, a ne da kaže ne može on. Čović ima izbor, ne mora biti u federalnoj vladi. On će se formirati federalna vlada i bez njega. Tako su, naime, u Narodu i pravdu tvrdili. Vlada se može formirati bez SDA, iako bude imala 13. Pa prema tome može se formirati i bez HDZ-a, iako ima više od 13. Tako da, ja sam veoma skeptičan da će Komšić pristati na koaliciju sa Osmorkom. Mislim da je kasno za to. Nepotrebno su se razmjenjivali otrovne strelice i osim toga ovo je bio napad na opšte na postojanje Komšića i njegove partije. A prije svega to je morao ga u zaštitu uzeti lider SDP-a, a to je Nermin Nikšić, jer je Željko Komšić projekat SDP-a. I oni su ga odbacili kao neželjeno dijete, kao 13. prase. I sad ga, naravno, ponizno mole, ali ja mislim da Komšić veoma će teško to prihvatiti. A osim toga, on, koliko ja znam, dosta su solidni odnosi na drugoj strani između Komšića i Izetbegovića. Iz te dvije partije prilično dobro sarađuju. I ima još jedna stvar koja daje za pravo da će Komšić ostati u koaliciji sa SDA. Naime, nakon posljednjih izbora Željko Komšić je popravio rezultat. Demokratska fronta je bila jako nisko pala, ali na ovim izborima oni su osvojili respektabilni broj glasova. Dakle, mislim oko skoro 120.000. Tu oni su znatno porasli u odnosu na 4 godine ranije. Tako da je njima ta koalicija je blagotvorna sa SDA, dobili su, jednostavno između njih ne postoje takva teška razmimoilaženja kao što postoje između Komšića i Osmorke.